kinetička energija i te tačke sistema. Šta će biti? Znači, ona je naš izraz za kinetičku energiju, polovina proizvoda mase i kvadrata brzine, pri čemu izraz pišemo upravo za ovu i tu tačku sistema, znači m i v i kvadrat polovina. A onda će za sistem tačaka ukupna kinetička energija biti suma kinetičkih energija svih tačaka sistema, znači suma m i v i kvadrat polovina, gdje i ide od 1 do n. A sada ćemo, da bi definisali ovu brzinu, opet uzeti slučaj da se naš sistem kreće složeno, kao i ovu prethodnu priču koju smo imali, što znači da je brzina VI ona apsolutna brzina i te tačke sistema. Znači, apsolutna brzina i te tačke sistema. Evo još jednom skica da bi konstatovali. I u ovom slučaju da naš materijalni sistem vrši složeno kretanje. Znači, složeno kretanje sistema. I to na koji način? Pa, uzet ćemo slično i prethodno kao što smo imali, da ćemo vezati za materijalni sistem koordinate x1, y1 i z1 upravo sa tačkom C, znači središte masa kao ishodištem ovog sistema i pustiti da se pokretni sistem kreće zajedno sa našim materijalnim sistemom, pri čemu će to prenosno kretanje biti translacija. Znači, translacija materijalnog sistema zajedno sa pokretnim koordinatnim sistemom C, x1, y1, z1. A onda ćemo uzeti neko relativno kretanje tačaka sistema, evo opet one naše i te tačke, u odnosu na pokretne koordinate. Znači, u ovom slučaju relativno kretanje tačaka sistema u odnosu na pokretni koordinatni sistem. Pa evo i ovdje da prikažemo da je položaj ove naše IT tačke određen u odnosu na nepokretni i u odnosu na pokretni koordinatni sistem vektorima RI, odnosno ROI. A sama tačka C u odnosu na nepokretni sistem vektorom RC. Znači, vektori položaja ovih naših tačaka. I ovdje konstatacija da, s obzirom da je translacija to kretanje našeg sistema, to je ujedno i ona prenosna komponenta kretanja, pa će i prenosna brzina za naš sistem biti određena brzinom tačke C. Evo i nju da naznačimo, brzina tačke C. A istovremeno uz ovu translaciju onda imamo i relativno kretanje tačaka sistema u odnosu na pokretni koordinatni sistem C,
x1, y1, z1. Znači, translacija prednosno kretanje i plus još neko relativno kretanje tačaka sistema. A onda je... apsolutna brzina i te tačke sistema jednaka čemu? Šta smo rekli? Apsolutna brzina, vektorski zbir, prenosne i relativne brzine. A prenosna brzina za ovu translaciju će opet biti brzina tačke C. Evo, znači, vektorski zbir, prenosne i relativne brzine. Zašto nam ovo treba? Pa da bi sad ušli, jel tako, u izraz za kinetičku energiju materijalnog sistema. Sada je ova naša kinetička energija materijalnog sistema. Znači, kinetička energija materijalnog sistema. Evo, najprije ovaj izraz kojeg smo i prethodno napisali, suma kinetičkih energija za sve tačke sistema, pri čemu, hajmo ovako, da jedna polovina sume proizvoda mase i te tačke i kvadrata brzine. Pri čemu kvadrat brzine, v i na kvadrat, možemo u stvari naznačiti kao skalarni proizvod vektora brzine sam sa sobom. Vi puta vi, jel tako? Znači, skalarni proizvod vektora brzine i te tačke. Vi na kvadrat, znači kvadrat brzine je skalarni proizvod vektora vi samog sa sobom. Pa ćemo sad kad umjesto vi zabilježimo kako smo definisali tu apsolutnu brzinu, znači ovim praktično zbirom prenosne i relativne brzine, to uvrstiti, jeli, ovdje na ovaj izraz za kinetičku energiju. I sad šta nam ostaje? Pa opet ona uzajamna, jel tako, množenja, da izmnožimo sve ove članove u zagradi, pa ćemo imati, znači, sljedeće. Jednu polovinu sume proizvod mase i, hajmo najprije, ova brzina vc, jel tako, puta vc, skalarni proizvod vc i vc. Pa hajmo onda ići na vc puta vi relativno. Znači, imat ćemo plus jedna polovina sume mi vc skalarno množeno sa vi relativno. Pa u sljedećem koraku ovaj vektor vi relativno hajmo množiti sa ovim vektorom vc. Znači, opet imamo jednu polovinu sume mi sad vi relativno skalarno sa vc. I posljednji je proizvod vi relativno sa vi relativno. Evo, znači, naših izraza. Pa sad ako pogledate, jel tako, očigledno je da su ova srednja dva koje sam podvukla isti, jel tako, izraze. Znači, jedna polovina plus jedna polovina, jer za ovo skalarno množenje važi ona komutativnost. Moćemo napisati da je naš izraz jedna polovina mi. Pa možemo već i ovdje, jel tako, konstatovati. Šta nam je ovaj skalarni proizvod dva vektora jednaka vektora? Pa ništa drugo nego, jel tako, vc na kvadrat. Ovdje ćemo imati plus suma mi vc puta vi relativno. I u posljednjem izrazu jednu polovinu sume mi. I očigledno, jel tako, ovaj posljednji proizvod, skalarni proizvod dva ista vektora je kvadrat date veličine.
i ove naše sume sve idu od 1 do n. Dobro, opet ona priča, hajmo ono što ne podliježe sumiranju, ispred, jel tako, izraze sumu. Pa očigledno, jel tako, u ovom članu jedna polovina vc na kvadrat. A sumirat ćemo mase tačaka sistema. I očigledno, jel tako, da će ova suma masa svih tačaka sistema biti ništa drugo nego ukupna masa sistema. E sad, ovaj srednji član možemo napisati na način da ova brzina vc bude ispred izraza za sumu, pa je skalarno množimo vektorom određenim sumom proizvoda m i v i relativno. I ovaj posljednji član, i masa i brzina odnose se na i tu tačku, podliježu sumiranju i izraz ostaje ovakav kakav jeste, jel, proizvod pod datom sumom. E sad, hoćemo opet malo da se pozabavimo ovim ovdje srednjim članom. Već miriši na ono što smo i prethodni, jel, čas imali kad smo definisali kinetički moment i tražili vezu ona dva kinetička momenta za nepokretnu i pokretnu tačku. Pa prema tome, hajmo ju ovdje podsjetiti da je proizvod mase i vektora položaja središta mase sistema određen zbirom, znači vektorskom sumom ovih proizvoda, masa i vektora položaja pojedinih tačaka, a onda će izvod po vremenu biti određen ovim ovdje. A za naš materijalni sistem ponovo možemo konstatovati da je praktično relativna brzina. Znači, sad govorimo u stvari o relativnom položaju tačaka sistema u odnosu na pokretni koordinatni sistem. Pa hajmo naglasiti. Za pokretni koordinatni sistem C, x1, y1, z1 važi sljedeće. Znači, za pokretni koordinatni sistem važi da je proizvod mase sistema i vektora položaja centra C, znači središta mase ili centra inercije, jednak sumi proizvoda masa i vektora položaja pojedinih tačaka sistema, znači m, i, rho, i. Pa bi onda i proizvod mase i prvog izvoda po vremenu vektora položaja centra mase za ose pokretnog koordinatnog sistema bio određen, jeli, ovom sumom masa i izvoda po vremenu koji nisu ništa drugo nego ove naše relativne, jel tako, brzine tačaka. A relativna brzina tačke C, znači ova veličina, jednaka je nuli. Znači, tačka C vrši translatorno kretanje i ne kreće se sama u odnosu na sebe, jel tako? Pa je ta relativna komponenta brzine jednaka nuli. Pa smo u principu opet došli do zaključka da ova naša lijeva strana jednačine koja je nula će dati i desnu stranu jednačine u kojoj figurišu relativne brzine da je također nula. I znači, izlazi nam ovaj srednji član iz zbira kojeg smo napisali. Konačno, kinetička energija materijalnog sistema, evo pogledajmo čemu je jednak. Šta je prvi član? Polovina proizvoda mase sistema i brzine centra mase. Jedna polovina m vc kvadrat i plus jedna polovina sume
proizvoda, masa i relativni brzina tačaka sistema pri kretanju sistema u odnosu na pokretni sistem referencije. I ovo je taj opšti izraz kojim određujemo kinetičku energiju materijalnog sistema koji vrši složeno kretanje. Kretanje je složeno iz translatorne komponente i nekog relativnog kretanja u odnosu na pokretni koordinatni sistem koji se kreće zajedno sa našim materijalnim sistemom. I ovaj izraz poznat je kao Koenigova teorema. Zapamtit ćemo je budući da bude na ispitu kao ispitno pitanje, znači izvesti izraz za kinetičku energiju materijalnog sistema za slučaj složenog kretanja sistema, odnosno u zagradi je li Koenigova teorema. I prođemo kroz ovo izvođenje. Naravno, ono što je neizostavno zapamtiti, jel tako je barem ovaj finalni, konačni znači izraz. Finese koje smo pokazali, već su stvari, jel tako, vaših ambicija i pretenzija na one ocjene od šestice do desetke. Ali, opet naglašavam, važno nam je, znači ovaj način nam je jako važno upravo zbog sljedećeg u čemu ćemo pričati, a to su izrazi za kinetičku energiju materijalnog sistema, odnosno krutog tijela kao specijalnog slučaja materijalnog sistema, zavisno od tipa kretanja, kako kretanje vrši tijelo. Ajmo malo da samo rekapituliramo. Znači, ako se naš materijalni sistem kreće složeno, u smislu da vrši, odnosno da to složeno kretanje možemo predstaviti kao zbir iz translatorne komponente, znači translacije čitavog sistema i relativno kretanja sistema u odnosu na centar inercije sistema u kojem smo postavili pokretni koordinatni sistem, onda je kinetička energija sistema koji se kreće na takav način zbir iz. Šta je prvi član? Ako pogledate ovo ovdje. Znači ovo nije ništa drugo nego kinetička energija koje tačke? Tačke C, jel tako? Znači izraz za kinetičku energiju tačke mv kvadrat polovina. Evo ga ovdje, mv kvadrat polovina. Pri čemu brzina se upravo odnosi na centar inercije, središte masa ili konačno težište krutog tijela, ako govorimo o krutom tijelu. Znači, kinetička energija pri složenom kretanju je zbir iz kinetičke energije centra inercije u kojeg smo koncentrisali ukupnu masu sistema i onog dijela kinetičke energije koji se odnosi na relativno kretanje tačaka sistema u odnosu na šta? Na centar praktično, odnosno na pokretni koordinatni sistem koji prolazi kroz centar inercije. Znači, prenosno kretanje, relativno kretanje i u ovom slučaju možemo na taj način da zapamtimo. Hajmo sad da iz ove Koenigove teoreme izvedemo ili pokažemo kako glase izrazi za kinetičku energiju krutog tijela. Evo, još da podsjetimo. Rekli smo i kruto tijelo predstavlja materijalni sistem. Znači, materijalni sistem takav da je unutar neke ograničene zapremene u prostoru masa raspoređena kontinuirano. Znači, ne govorimo o i materijalnih tačaka, kao u ovom opštem razmatranju diskretnog sistema, nego govorimo o beskonačno mnogo malih tačaka raspoređenih kontinuirano unutar neke zapremene. Pa smo rekli da pri definisanju geometrije masa i momenata inercije sa suma prelazimo na integral, jel, kad je u pitanju tijelo, a tako i za kinetičku energiju. Znači, iz onog našeg izraza za kinetičku energiju sistema, gdje govorimo o diskretnom sistemu, kada je u pitanju kontinuirani sistem sa beskonačno mnogo tačaka, izraz za kinetičku energiju će biti jedna polovina integrala od v kvadrat dm, gdje integraljenje vršimo po ukupnoj zapremini datog krutog tijela. Znači, kinetička energija homogenog krutog tijela može se iskazati ovim ovdje integralom. I hajmo sada vidimo kako to primijeniti za pojedine tipove kretanja krutog tijela. Evo ga. Translatorno kretanje tijela. Ako se tijelo kreće translatorno,
Šta bi to značilo sa stanovišta ove prethodne analize koju smo napravili? Znači, imamo translatornu komponentu kretanja čitavog sistema zajedno sa pokretnim koordinatnim sistemom, a imamo li onog relativnog kretanja? Nemamo, je li tako? Za slučaj čiste translacije, kad posmatrate vize za kinetičku energiju, šta otpada? Pa otpada ovaj dio koji se odnosi na relativno, je li tako, kretanje, ostaje samo ova translatorna komponenta kretanja. Odnosno, kinetička energija kao jedna polovina datog integrala. Šta smo rekli? Sve tačke tijela kreću se na isti način. Ako se sve tačke tijela kreću na isti način, onda brzinu ne vežemo za neku elementarnu tačku mase dm, nego ta brzina važi za sve tačke, a pod integralom ostaje samo ovaj diferencijal mase i naš izraz za kinetičku energiju tijela pri translatornom kretanju je evo kakav. Jedna polovina proizvoda mase tijela, a V bi bila brzina ne samo centra mase, nego i svih ostalih tačaka, jer se sve tačke tijela kreću na isti način. Brzina translatornog kretanja tijela. Dobro, i evo da to možemo i da naglasimo na ovaj način i da pamtite ove izraze, jer ćemo upravo te kao gotove izraze koristiti u nastavku kad budemo rješavali zadatke. Sljedeće kretanje. Rotacija tijela oko nepokretne ose. Znači, rotacija tijela oko nepokretne ose. Pa hajmo opet, jel tako, na ovu našu varijantu. Šta sad ispada iz izraza i ovog razmatranja? Translatorno kretanje, jel tako? Nema više tog translatornog pomiranja čitavog sistema zajedno sa ovim pokretnim koordinatnim sistemom. Pokretni koordinatni sistem stoji tu gdje jeste, a tačke tijela vrše rotaciju oko, recimo, nepokretne ose Z1. I to je čista rotacija, jel tako? Znači, nemamo translatornu komponentu pomjeranja centra C niti pokretnog koordinatnog sistema, nego samo rotaciju tačaka sistema oko nepokretne ose. Šta bi to značilo za ovaj ovdje izraz? Otpada translatorna komponenta. Razmatramo ovo ovdje relativnu komponentu kretanja pri kojoj je brzina i te tačke pri rotaciji ugaonom brzinom omega kolika? Najopšti izraz. R i puta omega, jel tako? Ovo bi bila brzina, jel tako, i te tačke sistema. Ili V jednako, jel tako, R omega, pri čemu kinetička energija, ukoliko razmatramo ovaj integral kojim definišemo kinetičku energiju krutog tijela, bi bio umjesto brzine R omega na kvadrat dm jedna polovina. Omega je šta ono? Kinematska karakteristika tijela kao cjeline važi kao takva za sve tačke tijela, pa može ispred integrala. A pod integralom kojeg određujemo po ukupnoj zapremini tog našeg tijela, šta ostaje? R na kvadrat dm. A šta je ovo? Samo da ne zaboravimo šta određujemo. Rotacija tijela oko nepokretne ose Z. Ovo R, šta je R? Rastojanje i te tačke od obrtne ose. Rastojanje, odnosno u ovom slučaju je li integrala rastojanje elementarne mase dm od, ajde navišćemo tako, elementarne mase dm od obrtne ose. A šta smo ovim integralom definisali? Geometrija masa od prije 10-15 dana, geometrija masa i veličina koja? Šta smo rekli? Kod rotacije tijela mjera inercije više nije masa, nego veličina koju zovemo moment inercije. Moment inercije za tu našu obrtnu osu Z.
Znači, moment inercije za obrtnu osu z. Ili evo, da se prisjetite, sistem, pošto smo i moment inercije najprije definisali u odnosu na sistem. Šta smo imali? Znači, kinetička energija sistema plus jedna polovina sume mi, ri, je li tako? Odnosno, v i relativno. Sad sam malo ubrzala. Na kvadrat. Pa smo rekli, za rotaciono kretanje naš pokretni koordinatni sistem miruje, pa nemamo translatornu komponentu kretanja, ostaje samo ova ovdje suma. Jedna polovina sume mi, relativna, odnosno brzina rotacije na kvadrat, će dati jednu polovinu omega kvadrat sume mi ri kvadrat. A ovaj izraz smo, je li tako, kod definisanja momenata inercije materijalnog sistema označili kao moment inercije, je li tako, aksijalni moment inercije u odnosu na, pošto govorimo o rotaciji oko neke nepokretne ose, pa evo da je nazovemo, neka bude osa z zbog ovog ovdje momenta inercije. Hajde da rekapituliramo, pošto smo navili, je li tako, da definišemo kinetičku energiju krutog tijela pri rotacionom kretanju, taj naš izraz je konačno jedna polovina proizvoda momenta inercije za obrtnu osu i kvadrata ugaone brzine rotacije. Znači, ako kruto tijelo rotira oko neke nepokretne ose z, šta trebamo poznavati? Moment inercije tijela za tu obrtnu osu, a onda je kinetička energija definisana ovim proizvodom. Jedna polovina proizvoda datog momenta inercije za obrtnu osu i kvadrata ugaone brzine. Hajmo uporediti ova dva izraza. Pogledajte ih. Je li ima sličnosti? Najprije brzinu. Brzina translatornog kretanja i brzina pri rotaciji. I jedna i druga, je li tako, na kvadrat. Mjera inercije tijela pri translatornom kretanju masa, mjera inercije tijela pri rotacionom kretanju moment inercije. Znači, kvalitativno gledano dva potpuno, je li tako, identična izraza, samo se jedan odnosi na translaciju, drugi na rotaciju tijela. I nema šanse, znači ako znate da je kinetička energija u najopštijem mv kvadrat polovina, nema šanse da zaboravite kako bi onda glasio izraz za rotaciju. Samo da ove paralele uradite. Aha, kod rotacije nije linijska brzina, nego ugaona brzina. Nije masa mjera inercije, nego je moment inercije. Jel tako, za obrtnu osu mjera inercije tijela. Tako da dobijemo ova dva izraza. Možete li već sad u ovom koraku da naslutite, a da ja to ni ne napišem, kakav će biti izraz za kinetičku energiju pri ravnom kretanju? A ravno kretanje smo savladali, jel tako? To nam je sad već savladani teren. Znači, kinematika ravnog kretanja. Na što smo razložili ravno kretanje? Translacija pola i rotacija oko ose koja prolazi kroz taj pol. Znači, ravno kretanje ima i translatornu komponentu i rotacionu komponentu. Znači, translacija pola plus rotacija oko toga pola. Šta bi to značilo sa stanovišta kretanja našeg materijalnog sistema ili krutog tijela, svejedno, je li tako? I to ravno kretanja kojeg smo razložili na translatornu komponentu. Znači, u izrazu za kinetičku energiju, evo da pišemo, znači kao treće kretanje, ravno kretanje, imat ćemo translatornu komponentu kretanja koja je upravo određena ovim članom. Jedna polovina proizvoda mase tijela i brzine centra mase tijela. Ako govorimo o tijelu, taj centar mase je u stvari šta? Težište, je li tako? Taj centar mase nije ništa drugo nego težište. I plus rotaciona komponenta koju smo upravo, je li tako, definisali na ovaj način. Znači, jedna polovina proizvoda momenta inercije za osu koja prolazi kroz centar mase i ugaone brzine rotacione komponente kretanja, znači u ovom slučaju ugaone brzine ravnog kretanja. Vc je znači šta? Brzina središta masa, odnosno težišta tijela. Zakružit ćemo ovaj izraz.
Znači, brzina središta masa, odnosno težišta tijela, ako govorimo o tijelu. A IC je moment inercije tijela za osu koja prolazi kroz središte masa C, odnosno težište tijela. Znači, moment inercije za osu koja prolazi kroz tačku C. Tu je onaj naš pol, jeli, kako smo ga zvali, kad smo definisali brzinu i ubrzanje tačke ravne figure, odnosno tijela koje vrši ravno kretanje. Znači, ako znamo da je ravno kretanje složeno kretanje iz translatorne i rotacione komponente, evo i u kinetičkoj energiji, jel tako, datog tijela, dijela koji se odnosi na translatornu komponentu i dijela koji se odnosi na rotacionu komponentu kretanja. Ova tri izraza, znači, dobro zapamtite, koristit ćemo ih u zadacima, pri čemu kad je u pitanju ravno kretanje, itekako je važno da zapamtite na što se odnose veličine VC i IC. Zašto? Jer studenti zapamte na neki način ovaj izraz ovakav kakav jeste, ali ne zapamte ovu činjenicu. I onda pri računanju kinetičke energije točka koji se kutrlja, diska koji se kutrlja ili diska koji vrši ravno kretanje, na ovom mjestu uvrštavaju i brzine drugih tačaka, a koje nisu, jeli, težište tijela. Znači, po definiciji nema šta, to je težište našeg tijela kao središte masa krutog tijela. Dobro, evo jedne specifičnosti vezane za upravo ravno kretanje točka. Ovo je naša tačka C, ovo je brzina tačke C i ovo je onaj naš pol brzina PV oko kojeg, kažemo, tijelo vrši trenutnu rotaciju ugaonom brzinom ravno kretanja. Znači, pogledajmo, kad računamo kinetičku energiju ovog točka, čija je ukupna masa M, šta bi uvrštavali? Jednu polovinu mase točka i brzine tačke C kao središte točka, a onda tom dodali polovinu proizvoda momenta inercije točka za tačku C, znači upravo za središnju težišnu tačku, i kvadrata ugaone brzine ravno kretanja. A kako možemo u ovom izrazu da napišemo čemu nam je jednaka brzina tačke C ako iskoristimo položaj trenutnog pola brzina? Šta smo rekli? Rastojanje tačke od pola puta ugaona brzina ravno kretanja. Ili, ajde, pošto smo, jel, u izrazu za kinetičku energiju tu ugaonu brzinu označili samo sa omega, ovako ćemo naznačiti. Kinetička energija će biti jedna polovina proizvoda mase i kvadrata brzine, znači CPV omega pa na kvadrat, plus jedna polovina proizvoda momenta inercije za tačku C i kvadrata ugaone brzine. Šta nam je zajedničko u ova dva člana? Jedna polovina, jel tako, i omega na kvadrat. Hajmo s tim ispred zagrade. A u zagradi će ostati masa puta, jel tako, CPV na kvadrat plus moment inercije za tačku C. I sad hoću da uočite šta je u stvari izraz u zagradi. Ajde samo ovu C da povećam, pošto je to tačka C, pa rastojanje, jeli, CPV. Šta je upravo to? Štajnerova teorema. Na moment inercije, i to onaj vlastiti ili sopstveni, kojeg računamo za sopstvenu osu koja prolazi kroz težište, dodajemo položajni moment inercije. Masa puta rastojanje između jedne i druge, jel tako, ose. Pa ovo bi bio moment inercije za osu koja je paralelna osi koja prolazi kroz tačku C i upravo prolazi kroz pol brzina. Znači, pol brzina. Jedna polovina momenta inercije za osu koja prolazi kroz pol brzina.
teorema. Znači, izraz u zagradi upravo definiše moment inercije za osu koja prolazi kroz pol brzina. I evo da to još malo slikovito pokušavam prikazati. Samo da ovaj točak ovako nacrtamo. Može i bolje. Tačka C, tačka PV. Evo ga. I to su te dvije ose, je li tako? Osa koja prolazi kroz tačku C za koju računamo moment i C. I osa koja prolazi kroz pol i za koju određujemo moment i PV. Masa točka, a rastojanje između ovih osa je upravo ovu duž koju smo naveli. Tako da je moment inercije za osu koja je paralelna sopstvenoj upravo zbir iz... Ajde, da ovo rastojanje označimo kao d, pa će ovdje biti d na kvadrat ili ic plus mcpv pa na kvadrat. Evo, znači da pokažemo upravo onu skicu koju smo imali kad smo definisali Heigensteinerovu teoremu. Pri čemu moja je preporuka ipak da se držite ovog izraza. Zašto? Jer pogledajte, za neka karakteristična tijela, a to ćemo tek u utorak raditi na vježbama, pokazat ćemo kako izvodimo izraze za momente inercije za njihove, da kažemo, vlastite ose, ose koje prolaze kroz težište. Konkretno za puni kružni disk, moment inercije je mr kvadrat polovina. Ako želimo izračunati moment inercije za osu koja nije sopstvena, znači za ovu ovdje osu, moramo primjenjivati Heigensteinerovu teoremu. Znači dodatno ulaziti još neki račun tamo gdje možda i nije potrebno, a ako koristimo ovaj izraz, očigledno da nije potrebno ako znamo vlastiti moment inercije. Znači ovim smo samo demonstrirali, pokazali da kinetičku energiju pri ravnom kretanju možemo iskazati u odnosu na osu koja prolazi kroz pol brzina. Da malo povežemo gradivo. Ima toga još što treba reći za ravno kretanje, odnosno zakon o promjeni kinetičke energije. Dok još niste ustali, samo da rekapituliramo sve što smo pričali, još uvijek smo pričali samo o kinetičkoj energiji. Još nigdje rada, sila i zakona o promjeni kinetičke energije.